Mini mlekara namenjena je prvenstveno za potrebe praktične nastave učenika poljoprivredne škole sa domom učenika Ljubo Mićić, ali i za obuku poljoprivrednih proizvođača koji se bave preradom mleka. Izgradnji mini mlekare prethodilo je uspostavljanje saradnje između Fondacije Ana i Vlade Divac i Požeške lokalne samuprave, koji su zajedno donirali po 7 rasnih grla Alpino koza za 7 poljoprivrednih gazdinstava, kao i za poljoprivrednu školu Ljubo Mićić. Poznato je ili ne, da u ovom kraju nemamo preradivačke kapacitete za preradu kozijeg mleka. U selu Kluščici gdje gospodin Gojko ima farmu koza i ima mini mlekaru, ali za svoje potrebe. Zbog toga je došlo se na ideju da se na ovom prostoru u okviru poljoprivredne škole formira mini mlekara za preradu pre svega kozijeg, ali i kravljeg mleka u sir i kajmak. I kapacitet mlekare je 500 litara mleka dnevno. Izradu projekta mini mlekare finansirala je poljoprivredna škola u iznosu od 300.000 dinara. Izgradnja objekta planirana je u tri faze. Prva faza je ovo što vidimo danas, ono što će ovi danas već i završiti, to je pokrivanje mlekare. Druga faza je unutrašnje opremanje, odnosno građevinski radovi, negdje visine od 5 do 6 miliona. I treća faza nabavke opreme od laboratorije za ispitivanje kvaliteta mleka do finalnog proizvoda, negdje u visini od 10 do 12 miliona. Moram istaći da je ovaj projekat, odnosno prva faza, realizovana u saradnji, odnosno nosioci poslova su Ministarstvo privrede koje je finansiralo ovu izgradnju sa 2 miliona dinara, 2 miliona i 900 sa PDV-om finansira lokalna samouprava. Direktor poljoprivredne škole iznosi ideju izgradnje mini mlekara u požeškim selima, gdje bi se po istoj recepturi proizvodili sir i kajmak, čime bi bio obezbeđen kvalitet, ali i kvantitet ovih proizvoda na tržištu. Mora se oduživati i to je ta ideja da se ovdje, da poljoprivredna škola bude neko jezgo oko koje bi se okupljale, da kažemo, ostale i mini mlekare, gdje bi se školovao kadar za potrebe individualnih poljoprivrednih proizvođača mleka i da se negdje omladina vrati na selo, što je najvažnije. Ostalo nam je selo pusto, ostaje ogroman prostor, znači, koji nam zarasta u korov. Tako da je to negdje ideja i cilj i razmišljanje naša, da zaustavimo useljavanje mladih, pre svega prema velikim tim centrima, i da ih zadržimo na ovom prostoru, a sigurno da posla za sve nas ima. Ukupna vrijednost investicije iznosi oko 20 miliona dinara. Da li će mini mlekara biti stavljena u funkciju u ovoj godini, zavisi od podrške Ministarstva prosvete i Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima, koju inače očekuju u Požeškoj poljoprivrednoj školi.